Dobar dan i dobrodošli u emisiju koja se bavi velikanima kroz istoriju. Našu današnju priču započinjemo likom i delom Miloša Obilića, koji je mnogo više od istorijske ličnosti. On je legendarna ličnost. Miloš Obilić. Najmarkantnija ličnost iz naše književnosti, a posebno epske poze i poezije, je Miloš Obilić. U slavu i čast njegovog izuzetnog dela i viteških vrlina, narodna epska pesma je kroz kosovski mit i kult uzdigla ovog junaka na nivo nacionalnog uzora viteške slave i časti. Svaki narod priznaje i ukazuje čast onim junacima koji se prihvataju velikih dela za opšte zajedničke interese. Njegoš, ceneći slobodu, ceni i poštuje one koji su gotovi da padnu za čast, ime i slobodu, i tako dovodi u vezu sa slobodom čast i lično ime i čast i ime nacionalno. U stvari, naš narodni duh, svest i osjećanje afirmisali su i ovekovečili izuzetne vrednosti Miloša Obilića, izdvajajući ga kao jednu svetinju koja je bila i morala bi uvek biti u našem narodu kao takva poštovana i uvažavana. Ako narodna svest naglašeno izdvaja Obilića po vrednostima njegovog karaktera, časti i viteštva, onda ga ujedno stavlja kao zvezdu vodilju svih slavnih vitezova, junaka, heroja, ali i ostalih znanih i neznanih ratnika naše slave i časti. Svi oni zajedno čine jedno veliko nacionalno sazvežđe proslavljenih junaka, čija je dela oplemenjivao, posticao i opijao Milošev duh. To sazvežđe junaka i ratnika je sazvežđe Obilića. Težnja da se kosovskom boju daju hrišćanski sadržaji sa hrišćanskom etikom i duhom jednim delom se negativno odrazila na utvrđivanje istinskih događaja oko same bitke, a naročito oko cilja i načina ubistva sultana Murata. Ova težnja je delom išla na ruku pojednostavljenoj verziji tumačenja toka i konačnog rezultata kosovske bitke. Najveća nepoznanica ove bitke je vezana za njen centralni događaj koji se odnosi na pogibiju sultana Murata. S vojničkog aspekta, to je bio njen ključni događaj za koji je vezano delo i ime Miloša Obilića. Iako su Turci znali šta se zaista desilo oko stradanja njihovog cara, sve su učinili da se ta istina sakrije i uspostavi neka njima prihvatljiva i drugačija. Naročito su bile izražena turska interpretiranja događaja u kojima se objašnjava Muratova pogibija zbog podmuklog ubistva, odnosno ubistva na prevaru. Ona je bila nametana zahtevima i pretnjama po osnovu prihvaćenog vazalnog odnosa, a kasnije položaja koji su imali Srbi pod turskom vlašću. To bi bilo sve što smo vam pripremili u današnjoj emisiji. Do gledanja.